V ponedeljnik, v 20 časot. Ed. Fatih je donatorot za koji rekovte deka njega poznavam? Sinot na tajar? Od njega li go zimavte? Molam. Alo. Alo, Nilufer, ja sam. Ne sakam da me baraš. Ne se luti, ubavice. Mnogo mi trebaš. Ja sam povredan, devojko, umiram. Što? Koji te go stori toa? Pari i ljubav. Nova epizoda. Da imaš ušte povejke vo život od kjerko. Amin. Amin, majko. Amin. Jas go najdov moje to zlato. V ponedeljnik, v 20 časot.